Spomen obeležja su tu da nas podsete da nikad ne zaboravimo našu prošlost i ljude koji su dali svoje živote zarad slobode svojih krajeva i svog naroda. Očuvanje, obnova i postavljanje spomenika, spomen ploča i drugih obeležja simbolizuju hrabrost i žrtvu boraca. Uključivanje mladih u negovanje istorijskih spomenika ima jako važnu ulogu. Spomenici predstavljaju deo naslijeđa čiju vrednost treba prenositi sa generacije na generaciju, a mladi su nosioci budućnosti i njihova uloga u očuvanju istorijskih spomenika doprinosi očuvanju kulturnog identiteta. Ovde je već 1941. godine formiran Jablanički partizanski odred u selu Sponcu kod škole. Tamo imamo i spomen obeležje vezano za formiranje Jablaničkog partizanskog odreda. Zatim je Jablanički odred se preselio na područje Radana, pa je zajedno sa Pasjačkim odredom jedno vreme vodio borbe protiv Bugara i drugih okupatora. Zatim je ušao u sastav prvog južnomoravskog odreda i vodio bitke kroz celu Srbiju. Prva divizija Narodno-oslobodilačke vojske je formirana na našem području u selu Gajtanu na Jovovića livade, a zatim je kasnije formirana i druga srpska divizija ili 22. čiji su borci teško stradali, to ćemo verovatno reći nešto, na kapiji, u Svircu na kapiji na današnjoj administrativnoj liniji prema Kosovu. Posle rata je odmah negde oko 50. godina formiran SUBNOR, Savez boraca Narodno-oslobodilačkog rata. Ta društveno-politička organizacija imala poseban zadatak da se brine o negovanju tradicija Narodno-oslobodilačkog rata 1941-1945. Ali ona nije sebično vodila računa samo o tome ratu, već od negde 60. godina prošloga veka do 80. godina aktivno su podizana spomen obeležja na svim mestima gde je bilo mnogo stradalih boraca i tako dalje, ali ne samo za period 1941-1945. nego od 1912. godine pa sve do kraja 1945. godine su upisana imena svih poginulih i svih koji su stradali od terora okupatorskih vlasti u tim periodima kada su vođeni ti ratovi. Tako da mi danas, ovo udruženje se bavi negovanjem tradicija tih oslobodilačkih ratova, vodeći računa da održi spomen obeležja koja postoje na našoj teritoriji. Gornja Jablanica ima 3 narodna heroja: Božidara Stojanovića Dreničkog, Vladimira Bukilića Pop Miću i Radovana Kovačevića, tako da su i naše škole nosile imena tih narodnih heroja.
Mi imamo biste ispred opštine, pored škola i tako dalje. Najveća tragedija se dogodila u NOB-u na kapiji 1944. godine 28. juna na Vidovdan, kada je stradala partizanska bolnica 22. jugoslovenske, odnosno druge srpske divizije. I tom prilikom je stradalo preko 200 ranjenika i 2 puta više pratilaca koji su pratili, nosili, vozili, prevozili, pratili tu bolnicu. Tu je stradao i doktor Žerajić koji je vodio tu bolnicu, doktor Jeremija Žerajić. Mi imamo spomen obeležje posvećeno tom stradanju koje se nalazi na samoj skoro administrativnoj liniji, 20 metara od administrativne linije sa Kosovom. Taj spomenik je sada u dosta lošem stanju i nastojimo da izvršimo rekonstrukciju, popravku, obnovu spomenika. Međutim, za sada ne dobijamo sredstva, mada smo konkurisali 2 puta kod Ministarstva za socijalna i boračka pitanja. Na prvom konkursu smo odbijeni, na drugom se nadamo da ćemo dobiti jesenas, odnosno zimus, kada bude okončan taj konkurs, da ćemo dobiti sredstva i iduće godine obeležiti jubilarnu godišnjicu stradanja te bolnice 80 godina od 1944. godine. Imamo spomen obeležje u centru Medveđe, posvećeno 3 boraca koji su poginuli u tom ratu 1999. godine. Na ovom području nisu vođene ratne operacije, nisu vođene ni 1999. ni posle toga, mada izgleda da ima učesnika na Kosovu i u Bujanovcu i Preševu, možda i sa ovoga područja, ali mi te podatke nemamo za sada. Mi kada konkurišemo za sredstva za održavanje spomen obeležja, uvijek se pozivamo na to da su spomenici svedoci prošlosti i putokazi budućnosti. Za održavanje spomenika i obeležavanje tih datuma sve više opada interesovanje mlađih generacija, tako da naše udruženje ima dosta problema da aktivira mlađe ljude, da se uključe i da nastave tu tradiciju održavanja spomenika. Ja se nadam da ću u ovome periodu koje nastupa uspeti dosta toga da obnovim kod tih spomen obeležja, da ne bi ona stradala i nestala sa lica zemlje. A interesantno je također da od 2000. godine ni država mnogo nije poklanjala pažnje tim spomen obeležjima. Meni se čini da u zadnje vreme ipak država se vraća na to i počinje da vodi računa o spomen obeležjima, ali to je manje više na nivou Republike Srbije, dok naši opštinski spomenici su, ovako da kažem, pod pažnjom jedino tih udruženja entuzijasta koji smatraju da treba da se održe ti spomenici kao svedoci prošlosti. Pozvao bi te mlade ljude da se više aktiviraju oko održavanja tih spomenika,
oko negovanja tradicija oslobodilačkih ratova. Pozvao bih recimo državu, opštinu i tako dalje da više sredstava opredeli za ove namene kako bismo uspjeli u našem nastojanju da održimo ova spomen obeležja. Mi planiramo također u narednom periodu da sačinimo jedan katalog ovih spomen obeležja, a to su 5 velikih spomenika na kojim u Rujkovcu, Bučumetu, Gazdaru, Gajtanu i Tularu, na kojima su ispisane imena svih poginulih od 12. do 45. godine, da održimo spomen biste narodnih heroja, da održimo razne spomen ploče koje su podignute u čast nekih događaja, nekih pobjeda koje su naše jedinice, naši borci ostvarili u borbi sa okupatorima i da tako nekako obezbedimo možda više, da se obezbedi više preko državnih organa, da opština, neka služba u opštini ima zadatak da se bavi tim spomen obeležjima, a ne da to bude stvar udruženja boraca. Mi nismo borci koji činimo to udruženje, mi smo potomci boraca svih ovih ratova. Boraca više nema ni jednog živog borca ni iz koga rata, sem iz ovog 99. godine, preživele borce. I tako da eto nekako opstane sve to, jer su spomenici počeli posle 50 godina da se već obrušavaju, da otpadaju pojedini delovi. To treba renovirati, treba pričvrstiti, treba obnoviti slova. Mi smo obnovili slova u zadnje vreme na spomen obeležja. Sad treba da počnemo da im obnavljamo ploče, da krpimo one delove koji su otpali od spomenika i da nekako opstanu, da ne bude posle nas da ti spomenici propadnu, da nestanu i ostaće samo zabeleška. Recimo ako taj katalog budemo uradili, ostaće kao dokaz da su postojali ti spomenici, a možda i ruševine neke, kao što sada gledamo razna obeležja koje su nekada građena, a ostali samo temelji i tako dalje. Posle oko 2000. godine, posle onih događaja prevrata 2000. godine na ovamo, bilo je pokušaja da se neki spomenici malo oskrnave, što bi ja rekao, ali je to ubrzo sprečeno i više se niko za sada ne usuđuje da skrnavi te spomen obeleži.